Hej! Jo. Dobar dan. Srećna slava nama i vama. Prijatno. Izvolite. Moram snimim ženinu ovo što je pravila. Vete. Tata, uvijek mora da snima hranu. Mora. Kako je Rajka to lepo spremila. Šta ćeš ti? Supica. Još da repe. Evo. Ja ću projice u sarmice. Dobro. Sarma je ludila. Šta ni ograničili u Belgiju? Pa ne. Rebra i ćevapi. Ovo te gleda pa. Ne znam da te niko neće čuti. A ne mora njo. I tortice. I tata. I princezice. I baklavice. Sa suvim šljivama. I diko.